Sezona radova u polju je u punom jeku. Na putevima je sve više traktora i mehanizacije, pa je iz policijske uprave Sremska Mitrovica najavljeno da će u pojačanoj kontroli saobraćaja na putevima koji gravitiraju ka seoskim sredinama, naročita pažnja biti posvećena traktorima, priključnim vozilima i poljoprivrednim mašinama. Iz policije stižu apeli na poštovanje propisa. Na taj način sačuvaju svoj život i život drugih učesnika u saobraćaju. Pored toga dajemo savjet svim ostalim učesnicima u saobraćaju da budu svjesni pri pojačanog prisustva traktora i poljoprivrednih mašina na putevima u narednom periodu, da povećaju opreznost prilikom učešća u saobraćaju, da smanje brzinu kretanja, da budu svjesni činjenice da se navedena vozila kreću sporije, da mogu biti zaustavljena na kolovozu zbog kvarova ili drugih razloga, tako da ostali vozači prilagođenom brzinom kretanja u značajnoj meri mogu smanjiti mogućnost naletanja ili sustizanja na ova vozila. 1. martovskog vikenda u Sremu je poginuo jedan motociklista i jedan biciklista, pa je Vladimir Roljić, načelnik odeljenja saobraćajne policije Sremsko-Mitrovačke policijske ispostave, apelovao na vozače da obrate pažnju na vozače bicikla i motocikla, ali je najavio i strožu kontrolu tih učesnika u saobraćaju. S akcentom na prekršaj upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola, neispravnosti svjetlosnih uređaja, prelaska preko pune linije, nekorišćenja sigurnosne kacige. Po podacima policije, biciklisti najčešće prolaze na crveno, voze pod dejstvom alkohola, noću ne koriste svetla, a motociklisti često voze bez kacige, pretiču preko pune linije, ne poštuju ograničenje brzine. Kazne za ove prekršaje su od 5 do preko 100.000 dinara za vožnju sa preko 2 promila alkohola u krvi.